Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, srećan i Bogom blagosloven ovaj dan, praznik preobraženja Gospodnjeg, ali praznik koji nas poziva i priziva da se i mi sa Gospodom zajedno preobrazimo. Da Gospod nas preobrazi od smrtnih u besmrtne, od vremenih u večne, od materijalnih u nematerijalne, u duhovne, u večne, u besmrtne, u carstvo nebesko. Čuli smo Sveto Evanđelje od Svetog apostola Mateja, koji nam svedoči govori o prazniku koji se zbio za vreme dok je Gospod još bio u telu, dok je Gospod još bio na zemlji pre njegovog stradanja i vaskrsenja. Kao što ste čuli, Gospod je uzeo svojih trojicu učenika, apostola Petra, Jakova i Jovana, poveo ih na goru Visoku Tabor, koja se nalazi u izabranoj zemlji u Palestini, popeo se na tu goru sa njima i pred njima se čudesno preobrazio i posvjedočio svoje božanstvo, pokazao i posvjedočio i njima i učenicima i nama svima i celome svetu da je On Sin Boži, da je On Spasitelj sveta, pokazao svoju božansku silu na smrtnom ljudskom telu. Mnogo puta Gospod je činio čuda dok je na zemlji bio za 3,5 godine svog propovedanja i života među nama i svedočio da je On zaista Sin Boži, da je On Bog koji je došao u telo da bi spasao čoveka, da bi čovek mogao da postane Bog po blagodati, da postane večan i besmrtan sa Hristom, sa Bogom. I evo ovde, na najočigledniji način, da bi pripremio svoje učenike i apostole za ono što će se s njim zbiti i što će se sa njima događati, a to je stradanje Gospodnje, domostroj celi spasenja Gospoda Hrista, slavno vaskrsenje, vaznesenje, Gospod je na ovaj način uverio i posvjedočio svojim učenicima i apostolima da je On Sin Boži. I ne samo da je se On pred njima preobrazio, nego se čuje glas iz oblaka Boga Oca koji je posvjedočio i rekao: ovo je Sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji. Kao i prilikom bogojavljenja i krštenja Gospodnjeg na reci Jordan, Bog Otac opet objavljuje Sina svog i svedoči da je to onaj koji je došao da spase svet, koji je izašao od njega, koji je došao u svet i postao jedan od nas. Gospod Isus Hristos, Spasitelj sveta. Ovde čujemo da prilikom preobraženja Gospodnjeg, da se Gospodnje lice i telo preobrazilo tako da je sijalo jače od sunca i da je bio sav u beloj svetlosti, nematerijalnoj, božanskoj svetlosti, taborskoj svetlosti. Ta božanska svetlost koja je Gospoda preobrazila jeste blagodat Božija, jeste sila Božija. Tu je Gospod pokazao i posvjedočio kakvi ćemo mi biti u carstvu nebeskom. Ljudsko telo koje je primio na sebe, koje je ograničeno prostorom i materijom, isto telo kao što ga i mi, braći i sestre, imamo, takvo telo je Gospod na sebe uzeo, bio čovek, bio jedan od nas, u svemu jednak nama, osim u grehu. Greha nije imao. To telo je Gospod na Taboru preobrazio i pokazao učenicima i apostolima svojim i svima nama da će tako isto i tela naša biti vaskrsnuta i preobražena, da će sijati u carstvu nebeskom kao što je njegovo telo zasijalo na Taboru. Tolika sila i tolika blagodat Božija se osjećala da su sveti apostoli Petar, Jakov i Jovan popadali ničice na zemlju, crmoglavice kao što se prikazuju na svetoj ikoni koju celivamo kad ulazimo u hram Božiji. Ta blagodat i sila je toliko silna bila da su oni, kažem, popadali i bili kao opijeni silinom od blagodati Božije, da je apostol Petar od blagodati i miline koju je osjećao i prijatnosti od blagodati rekao: Gospode, da načinimo ovde 3 senice, da načinimo 3 kolibe. Toliko je lepo, toliko je prijatno da zauvek treba da ostanemo na gori Tabor, da neprestano gledamo Gospoda. Eto primjera, braći i sestre, i nama. Šta znači kad gledamo Gospoda, šta znači kad se molimo Bogu, šta znači kad u hram hodimo, šta znači kad ispunjavamo zapovesti Božije. Ta čovek osjeća blagodat Božiju, ta čovek dobija silu Božiju, tad se Gospod otkriva, tad se čoveku Bog daje, ali potrebno je pre toga čovek sebe da očisti. Ovde se na početku kaže da je Gospod poveo učenike i apostole svoje na goru Visoku. Gora Tabor jeste zaista visoka gora.
Dok su se popeli na vrh gore, oni su se umorili, oni su se oznojili, oni su se potrudili. Gospod nas kroz ovo uči, braće i sestre, da i mi, da bismo do Boga došli, da bi se Bog nama otkrio, da bi nam dao svoju blagodat, potrebno je da se oznojimo. Treba da postimo, treba da se Bogu molimo, treba da opraštamo jedni drugima. Treba da volimo sve i svakoga, a već pa neprijatelje svoje. Jer Gospod nam to govori, to nas poučava i kaže da će po tome ceo sve znati da smo njegovi učenici, ako budemo imali ljubavi među sobom. Tu ljubav su imali ovi trojica apostola, zato ih je Gospod i izabrao mimo ostalih apostola i poveo na ovu veliku goru. Da se i mi popnemo, braće i sestre, na goru bića svoga. Da izađemo iz sebe, da izađemo iz svojih sitnih i tričavih grehova i zadovoljstava ovoga sveta i veka, slasti, strasti ovoga veka i da se usnemo na visoku goru, da bi nam se Gospod otkrio, da bi Gospod preobrazio i nas u silu blagodatnu kojom se preobrazio pred ovim učenicima. Ovde nam apostol Matej svjedoči i govori da su se prilikom preobraženja Gospodnjeg javili s desne i s leve strane i dvojica proroka, Ilija i Mojsije, i da je Gospod s njima razgovarao. Otkud Ilija tu? Otkud tu Mojsije? Mojsije se pojavio kao zakonodavac da posvedoči pred apostolima da je to onaj koji je dao u početku zakon i da je on punoća zakona i proroka, da je on ispunjenje svih proroka. A prorok Ilija se pojavio je tu jer je on najavljivao dolazak Gospodnji i da opet pokaže kao i Mojsije da je Gospod Hristos ispunjenje svih proroka i svih starozavetnih očekivanja. I stari i novi zavet se u Gospodu spojio. Gospod stoji i preobražava se pred učenicima svojim, ali ta sila blagodati Božije, evo, neprestano svetli i sija na svima nama. Svaka crkva Božija, svaka gora jeste gora Tabor. Jeste mesto preobraženja čovekovog, jeste poziv i priziv svakome od nas da se preobrazi. Ne može se čovek sam preobraziti ili sam od sebe. Samo sa Bogom, samo sa Hristom. Zato sveti oci crkve kažu da bez Hrista nema spasenja. Zato je crkva lađa spasenja, brod spasenja. Gde mi dobijamo telo i krv Gospodnju, gde se pričešćujemo živim Bogom. I na taj način mi bivamo Hristom oboženi i preobraženi. Primamo nestvorene energije Božije kojima je sijao Gospod. Toliko sijao da je lice njegove i haljine njegove bile bele kao sneg, više nego što belinja u beli, haljine bele, kaže se ovde u Svetom Evanđelju. Gospod, pošto se preobrazio pred učenicima svojim i apostolima, a pošto su oni, kaže, popadali, Gospod, čuvši da padoše učenici ničice i uplašiši se veoma, pristupivši njima, dohvati ih se i reče im, ustanite i ne bojite se. Čovek se uvek treba da se boji Boga. I samo da se boji Boga. I ničega više i nikoga više. Apostoli, evo ovde, uplašili su se od celine blagodati Božije. Zbog toga što su bili svesni da su grešni. Da nam Gospod da tu svest da i mi ispovedimo svoju nedostojnost i svoju grešnost. Tad kad mi ispovedimo svoju nemoć, tad će se Gospod ljudima otkriti, tad će se Gospod nama svima dati. Tad Gospod dolazi da očisti ono što je nečisto. A oni, podignuši oči svoje, kaže se ovde za učenike, ne videše nikoga, do Isusa sama koji stoji. Nisu smeli da ga pitaju šta se to, Gospode, dogodilo. Ko je to bio? Zašto si to učinio? Šta se to s tobom dogodilo? Čiji smo glas čuli? Tolika je bila milina u njima, ali ujedno i strah Božji. I zapovedim Gospod, kako se kaže ovde na kraju, da nikom ne kazuju šta su videli, dok Sin čoveči iz mrtvih ne vaskrsne. Ovde već Gospod, još dok je bio u telu, nagoveštava da je centralni događaj njegovog dolaska na svet vaskrsenje iz mrtvih. Jer najveći problem celoga sveta jeste smrt. Gospod je svojim stradanjem na krstu, svojom smrću razorio smrt i svojim vaskrsenjem pobedio demona i đavola i satanu i ljudima darovao večni život. Cilj i smisao našeg života jeste ovde, braćo i sestre, da nas Gospod preobrazi, da se potrudimo, da se mi s Gospodom preobrazimo od grešnih u pravedne. Gospod nas priziva na svetost.
da bismo u Carstvu nebeskom zasijali i da bismo u Carstvu nebeskom vaskrsli. Neka Gospod sve vas blagoslovi, neka vam podari svest o nedostojnosti, neka Gospod da svakome od nas snage da se ispnemo sa apostolima na goru visoku, da bi nas Gospod tamo preobrazio i svako dobro darao. Bog blagoslovio i svako dobro darao.